šampion Goodyear lige, dakle naš šampiona, aktualnog šampiona Srbije i Crne Gore. Trenutno na liniji slobodnih bacanja bek crno-beli Vladeš Čepanović i lopta sa strane, dosta nervoze na startu. 7-5 je trenutni rezultat. Na samom početku utakmice, posle minut 2, dosuđena je tehnička treneru crno-belih Duško Vujoševiću. Zoran Dimitrijević, Milivoje Jovčić, sudijski par za ovaj veliki derbi. Peto kola FS Super Lige. 7-5, vodi FNP, napad crno-belih. Petorka u ovom trenutku za Partizan, na preju Braun, Dušan Hecman, Đuro Ostojić, Krstić i Šćepanović. Odlično pivotiranje, ali sjajna blokada Frenda. Ostaje 7-5. Jorović, pa Aškrabić, evo Nezbija, bit će vremena da se dosta toga o njemu kaže. Veliko pojačanje refleksa. Sjajan šuter, inače sa Stefanovićem iz Lavova i Milojevićem, trenutno prvi strelac FS Super Lige, u proseku prva četiri kola po 20,25 poena po utakmici. Tyron Nezbi. Bojan Popović na poziciji playmakera, na poziciji dvojke. Evo ga, Nezbi, ponovo Popović, čuva ga Brown. Krilni igrač refleksa Jorović. Ovako ima strahovitu dobru ruku, može to i Ognjen Aškrabić, ovoga puta za dva. Večeras njegovi prvi poen iz igre, ukupno tri. Evo jednog od vodećih strelaca takođe za kratko, Dušan Kecman, FS Super Lige i prvi trojkaš. Da ispratimo šta će sad uraditi Nenad Krstić. Trebalo bi Partizan, ako to merimo pod koševima, metrima i santimetrima u visini, sigurno da ima prednost. Zna se koliko su crno-beli jaki na toj centarskoj poziciji. Krstić Perović, po mnogima trenutno jedan od najboljih centara Evrope, najbolji tandem, uz naravno iskusnog Đuru Ostojića. Refleks, i to se zna već dugo ga, i taj stil brze košarke bez klasične petice, ali zato imaju vrlo brzog i snalažljivog Frenda. Poslije vreme, evo ga, dosta je kuburio sa povredom, trenutno ga čuva Krstić, velika borba, čista bez faula, tu je i snažni Plisnić za tu borbu pod koševima, uz naravno Ognjena Aškrabića koji uvek spreman na skok. Upravo je Plisnić zaustavljen faulom, izmena u Partizanu, dvostruka, izmena na mestu playmakera umesto Brauna Ula Dalović, a pored Ostojića sada centarski tandem, znači u Partizanu Ostojić-Perović. Na liniji slobodnih bacanja Vanja Plisnić, 24 godine, ima visok 2.07, igrao za Radnički i Vojvodinu, njegova druga sezona u Železniku. Rekog, snažan igrač, u velikoj formi. Posljednje vreme, trebalo bi da ovo bude njegova sezona, ima odličan šut sa poludistance, a izvlači se i za tri, ujedno i prvi ofanzivni skakač refleksa. Uostalom, refleks, kada već pominjem taj šut za tri poena, poznato je da ima strahovitu spoljnu liniju. Bolje rečeno, od 12, čak 10 igrača uvek može da pogodi za tri poena. Na drugoj strani videli ste lična greška Vanje Plisnića. Faulirao je mladog Kostu Perovića i evo sada njega na liniji slobodnih bacanja. Partizan Moptar na prethodnim utakmicama. Šut za tri pre svega rešava preko sjajnog šutera Vlade Šćepanovića, ali tu je i Dušan Kecman. Potpuno je šuterski dobio veću slobodu u ovoj Super Ligi. Dobro se zna da je on uvek imao izuzetno preciznu ruku, ali pre svega bio je all-round igrač.
Dosta ekipi pomagao u tom skoku na obe strane, u asistencijama, u odbrani, a u šutu. Moglo bi da se kaže ona kategorija takozvana realnog šutera, trojke ili 2-2 ili 3-2. Friend, nije mu jača strana, šut van reketa. Bila je to lična u napadu. Tyron Nesby. Za tri poena iz te spoljne linije crno-belih nikako ne treba zaboraviti Vuleta Avdalovića. Trenutno je na listi trojkaša Efes Super Lige na drugom mestu sa odličnih 50%. A evo Dušana Kecmana, peti na listi MVP igrača Lige. Najkorisniji trenutno igrač Partizana u prethodna četiri kola. I prvi strelac crno-belih, on prosečno po utakmici postiže 19 poena, rekao prvi trojkaš Lige, odličnih 50%. 12 od 24 u 100. Treći asistent Efes Super Lige. Sada poen prednosti za Reflex 14-13. Plisnić. Dobar pas Vanje Plisnića. Tyron Nesby sada za dva. Sigurna mekana ruka velikog asa. Na parketu je ponovo došlo do prekida. Ostaje da leži. Jorović pridigao se, bit će sve u redu. Dva momka iz Čačka koji su ove sezone došli u Refleks. Branko Jorović i Bojan Krstović. Još 3.58 do kraja prve četvrtine, derbija petog kola Efes Super Lige. 16-13, vodi Refleks, Avdalović. Jako slab šut, malo se slobodno petljao Kosta Perović, lopte u rukama Jorovića, vrlo dobra tehnika u napadu, ali... Dobra tehnika u vođenju lopte, ali i dobra postavka u odbrani. Zvukla se lično napadu, pogledam to još jedno. Majstorski se tu u takvim situacijama postavlja Vula Avdalović. Ostaje dakle 3.37 pre kraja prve četvrtine, 16-13. Vođstvo Refleksa. Šćepanović. Odmah Plistić pored njega i greška u koracima pokazuje Jovčić. Izmena u ekipi Refleksa. To treba posebno zabeležiti. Izašao je Jorović, a posle pauze od mesec i po dana zbog povrede, ponovo je na parketu odlični playmaker Refleksa Ivan Zorovski. Da ispratimo ovu akciju, dobra odbrana Avdalovića. Biće to aut za domaće. Evo Zorovskog. On je ubacio loptu sa strane. Kratko za Frenda. Ponovo Zorovski. Povratna za Plisnića. On kao da nije očekivao ovu loptu. A da vidimo da pokaže kakav šut za tri poena ima. Znamo da je dobar. Ovoga puta nije pogodio. A lična greška Đure Ostojića, kapitena crno-belih. To je ono o čemu sam govorio. Centri Partizana uz neosporan kvalitet. Naravno, imaju tu prednost u visini, a na centrima Refleksa je pre svega da iskoriste tu brzinu, pokretljivost. Kimani Friend, 26 godina ima, a visok samo 2.09 za tu poziciju petice. Vrlo bitan igrač za skok i odbranu reketa Refleksa. Njegov adut su tu zaista ti vižljasti pokreti, lako i brzo pivotiranje uz jak skok. Još jedna izmena u Refleksu. Međuvremenom, samo da ispratimo ovu akciju, vrlo dobro rešava preko Frenda Kosta Perović. Nova izmena na poziciji playmakera, ušao je još jedan bek umesto Bojana Popovića, odlični, iskusni Saša Stefanović. Vidjet ćemo koliko će biti spreman zbog povrede za ovu utakmicu. Lagano prolazi Dušana Kecmana, Tyron Nesby.
međuvremeno ruku je podigao Kecman, evo ga, zbog lične greške. Izmena i u Partizanu, 18-15 vodi refleks, nova izmena poziciji centra. Duško Vujošević u ovoj prvi četvrtini traži raspoloženi centarski tandem. Sada je Krstić ponovo na parketu. Evo, Tajrona Nezbija. Odličan, rekoh, individualac, tehnički potkovan, lako rešava te situacije 1-1, ali zna i da asistira. Protivnička odbrana mora zato da obrati posebnu pažnju na njega, što ostavlja dosta prostora ostalim igračima. Sada je, otkako je on tu, mnogo manji pritisak na ostalim igračima refleksa, pre svega na Aškrabiću. Do sada Nezbi vrlo efikasan, ali pogađa i Vulav Dalović. Smanjena prednost refleksa, plus 3 imaju sada. 20-17, 2-0-7 za igru u prvoj četvrtini. Nezbi i Šćepanović. Friend. Čista lopta, faula nema, dobra odbrana Koste Perovića i loptu naravno traži Avdalović. Za novi napad Partizana, Vlado Šćepanović je sam, kasni Friend, evo prve trojke Šćepanovića, evo izjednačenja. Šesti poen Vlade Šćepanovića do sada, Stefanović, Plisnić, Nezbi, Ivan Zorovski. Traži poziciju za šut. 1-1 sa Vladom Šćepanovićem. Teška pozicija i hvata loptu Kosta Perović. Šćepanović, Avdalović. Kecman. Dobro odbranu odigrao je Nezbi, ali je posle ove asistencije Dušana Kestana loptu zakačio nogom. I evo nove izmene u crno-beloj ekipi. Kecman je otišao na klupu, a u spoljnoj liniji sada Predrag Materić. Šćepanović. Na vreme je dotrčao Plisnić. Nema pozicije za šut za Šćepanovića. Evo Avdalovića. Ima Partiza naravno još dosta za ovaj napad. Velika borba Krstića i Plisnića i koristi to Vule Avdalović. Pogađa za tri. Crno, beli vode, plus tri, 23-20. Poslednji minut prve četvrtine. Stefanović, Nezbi. Ulogu njegovog čuvara imaće sada Predrag Materić, Zorovski. Zorovski i Šćepanović, prolaza nema, ali Stefanović sam i zaista iz teške pozicije odmah iz prve za tri, tačno. Preko Avdalovića. Ovo su njegovi prvi poeni. Ovo je jedna trojka u dva poslednja napada i za jedne i za druge. I novo izjednačenje. 23-23. Vlado Šćepanović u tom prvom koraku po proceni sudija pravi grešku koracima. Ivan Zorovski na poziciji playmakera, 25-godišnji igrač, rođeni Zemuna, sjajna asistencija za Frenda, ali uspavani centar refleksa u reketu i Vlado Šćepanović, poslednja sekunda prve četvrtine, nema koša, ostaje izjednačeno, 23-23. Prvih 10 minuta Vanja Plisnić. Videli ste to malo čas. Ono nesportsko lično. Još jednom Vanja Plisnić u prvoj četvrtini. 2 poena. Ovo je njegov treći. Najefikasniji u domaćoj ekipi. Tajron Nezbi 11 poena. Na drugoj strani Vlado Šćepanović 6. Dušan Kecman 4. 12 koša, 4 poena postigao i Nenad Krstić u Partizanu. Stefanović, pa Plisnić.
Još jednom Saša Stefanović. Stiže Vulavdalović, ali samo sa ličnom greškom. Zorovski. Sjajno je probio Zorovski, ali još jednom Friend ne prati dobro Zorovskog i taktička lična greška da se spreči kontra crno-belih, lična greška Stefanovića. Već u dve situacije, Ivan Zorovski je dobro probio odbranu crno-belih, išao na Frienda, ali Friend kao da to nije očekivao. Ostaje plus dva za refleksa. Lična greška sada centra refleksa. Četiri poena za sada, druga lična. Kimani Frienda, lopta sa strane, evo Krstića, odmah snažni Plisnić pored njega. Hoće do koša Nenad Krstić i lična greška Vanje Plisnića. Materić, Perović, Abdalović, probija lagano, vrlo efektno, beži Saši Stefanoviću i evo novih poena playmakera crno-belih, mnogo sigurnije počeo od Geralda Brauna. Izjednačenje, 25-25, Zorovski, pa Plisnić, Stefanović. Probija Stefanović, e sada Kimani Frienda, sve to lepo prati i efektno zakucava. 27-25 za refleks. Perović. Kecman. Još jednom u napadu spuštena lopta na centra, ali povratna za Abdalovića. Evo Krstića i Plisnića. Još jednom taj duel. I sjajan mekan šut sa poludistance Nenada Krstića. Ovo je njegov šesti poen za novo izjednačenje. 27-27. Plisnić, Nezbin. Pobegao je Predragu Materiću i lična greška Partizanovog beka. Izmene na obe strane, Materić odlazi na klupu, veliki jas ponovno na parketu, Vladeš Ćepanović. Još jedna promjena na poziciji playmakera u refleksu, umjesto nedovoljno spremnog Saše Stefanovića, Muku Mučić sa povredom. Na parketu Bojan Popović. Prepoznatljiva slika sada za refleks u toj spoljnoj liniji. Dva mlada playmakera Popović i Zorovski, poznati pre svega kao izuzetno dobri odbrambeni igrači, a Zorovski za tri nije pogodio. Siguran skok Nenada Krstića. Abdalović, Perović. Prednost u visini Koste Perovića i nije pogodio. Ostaje 27-27. Popović, Plisnić, Friend. Dva puta je već nadmudrio Friend mladog Kostu Perovića. Najprije u napadu Partizana kada Perović nije pogodio, evo sada, zbog tog njegovog izuzetno viždestog brzog pivotiranja, lična greška Koste Perovića, a za dva pogađa Vanja Plisnić. Rezultatski potpuno neizvesno u ovoj drugoj četvrtini, 29-27, Kecma za tri, nije pogodio, ispala je lopta Nenadu Krstiću, ide Bojan Popović. Zorovski. Friend, kakav je to skok bio i još jednom dobra reakcija Frienda da se iskupi za one dve greške u napadu kada nije očekivao loptu. Pogledamo još jednom snažno probijanje odbrane Ivana Zorovskog, a onda kao iz katapulta pojavio se Kimani Friend.
Duško Vujošević, trener crno-belih, još uvek traži pravi raspoloženi centarski tandem za ovu utakmicu. Nova izmena na poziciji centra. Zašao je Kosta Perović, a vratio se kapiten Đura Ostojić. Evo Krstića, 31-27, vodi refleks. Šćepanović, Avdalović. Ide lopta na Krstića, fenomenalno. Sjajna pozicija, retko promašuje i preko igrača Nenad Krstić. Uostalom, on u ukupnom šutu, u toj preciznosti, vodi na listi Efes Superlige. Plisnić za tri, nije pogodio. Dobar skok Dušana Kecmana. Može li Partizan do izjednačenja? I ništa od ovog napada crno-belih. Još jednom dosuđeni koraci Vladi Šćepanoviću. Po proceni sudija, pre noga otišla, nego li lopta. Ostaje dakle 31-29 za igru u drugoj četvrtini. 6 minuta, 6 sekundi. Lopta ide na drugu stranu za Popovića. Evo Zorovskog, drugi put pokušava za tri. I ovoga puta Zorovski je pogodio. Da je bio u timu za to polufinale Uleba protiv Hapoela, možda bi refleks imao jedan trofej više. Mnogo je nedostaje ovoj ekipi. Evo polu kontra refleksa. Ide još jednom Zorovski. I lična greška za Nenada Krstića. Njemu su sigurno potrebne utakmice. Potrebno je vreme da vrati to samopouzdanje. Posle pauze, kao što rekao, od mesec i po dana. Vidjet ćemo kakav će biti u nastavku. 34-29. Pojačao je refleks. 5 minuta 41 sekunde pre kraja druge četvrtine. I novi timeout. Ponovo smo u Železniku, jedna od najatraktivnijih akcija. Videli ste to malo čas, još jednom zakucavanje Kimani Fenda. Još jednom. A na parketu čekamo slobodna bacanja Ivana Zorovskog. Igrački je potpuno proigrao kod trenera Miodraga Baletića. I u mladoj reprezentaciji, tom tandemu, igrač Zorovski, a trener mlade reprezentacije, Miodrag Baletić. Zorovski imao dosta uspeha, osvojio zlatnu medalju na univerzijadi 2002. Bio je motorna snaga one ekipe koja je prošle godine osvojila kup Koraća. Sada ćemo gledati duel Zorovskog i Geralda Brauna. Partizan u ovom trenutku sa dva playmakera. To je bek Vlade Šćepanović i centarski tandem Perović-Ostojić. Ostojić, ofanzivni skok, očigledna lična greška. Bojana Popovića. Poslednje dva minuta ove četvrtine refleks je pojačao i posle one rezultatske klackalice došao do 7 poena prednosti. Sada je na liniji Đuro Ostojić, tek njegov prvi poen. ...36-31, vodi refleks. Plisnić, Zorovski. Popović. Zonska odbrana crno-belih. Evo Plisnića, pa Popović, mali problemi sa loptom. Tu je Zorovski, probija, povratna za Plisnića. Odlična finta šuta i teške pozicije, onako iz koraka, vrlo efektno. Vanja Plisnić, 38-31, vodi refleks. Perović, Avdalović, još jednom je probao za tri, nije pogodio. Ostojić i Plisnić, Plisnić je snažniji. Popović. Plisnić još jednom. Spustio je na Frenda. Dosta problema. Ima mladi Kosta Perović pod samim obručem. A ovo je Boško Đokić, odnedavno ponovo trener refleksa. Sudbinski je on vezan za klub i Železnika. Jer od vremena kada je osnovan, 75. kao košarkaški klub Železnik, u sastavu sportskog društva Ivo Lola Ribar, Đokić je već 79. kao trener prvi put preuzeo Železnik još u beton ligi.
tadašnju ekipu Železnika, čiji kapitan je bio i playmaker Nebojša Čović, sada prvi čovek ove ekipe. Rekoh po samim obručem, evo Kimani Afrenda prilično je namučio mladog Kostu Perovića tim vižljastim, brzim pivotiranjem u samom reketu. Napad crno-beli. Kecman traži loptu Šćepanović. Njegova pozicija za tri poena. Pogađa majstor. Druga trojka večeras Vlade Šćepanovića. Ukupno 9 poena. 8 koševa je postigao Krstić. Azorovski još jedno probao za tri. Šta je sada uradio Tyrone Esby? Pa ovog momka je obožavao Michael Jordan, šta onda ja da kažem, kakav je to igrač. 41-34. Kosta Perović ide na Frenda. Vrlo dobro. Dobio je sada i on duel sa Kimani Frendom. Smanjena prednost refleksa, 41-36. Popović, Plisnić, evo Nesbija, u prvoj četvrtini bio je najefikasniji, posle dosta vremena poentirao i u drugoj, videli ste kako, još jednom Nesbi ide na Frenda, a sada Vanja Plisnić, nedovoljna koncentracija u samom reketu crno-belih, ostaje 41-36. Za igru u drugoj četvrtini još 3 minuta, 11 sekundi. Brown. Vlado Šćepanović i Nesbi. Još jednom Gerald Brown. Nije počeo sigurno. Vidjet ćemo kakav će biti u nastavku. Pronašao je poziciju, ali poena nema. Hvata Friend. Ostaje 41-36. Zorovski. Lična greška je dosuđena Dušanu Kecmanu. Sada je već to problem za njega, treća lična greška, prvi strelac Partizana u UEFA Super Ligi Dušan Kecman. 4 poena, ali protiv snažne odbrane refleksa, teško se dolazi u poziciju za šut. Baš kad pominjem tu odbranu, ukupnu refleksa, Ivan Zorovski, poznat kao izuzetno agresivan u odbrani. I sada Zorovski, jedna trojka, ukupno 5, ovo je 6. poen. 42-36, vodi refleks. Brown. Ponovo na staroj poziciji, Vlade Šćepanović, nema trojke, ostaje 42-36. Nesbi, vara Nesbija i sada je mnogo hteo preko Koste Perovića, ne pogađa Nesbi, ide kontra crno-belih, ide Kecman i zaustavio ovaj napad Bojan Popović. Međutim, još jednom Kecman, povratno za Brauna. Sada se već sredila odbrana refleksa. Još nešto manje od 2 minuta za igru u drugoj četvrtini. Lična greška, Ivan Zorovski. Još jednom promjena na spoljnoj liniji Partizana. Umjesto Kecmana, Predrag Materić. Novi timeout, minut 58 pre kraja druge četvrtine. Refleks vodi 42-36. U pauzi iskoristim priliku da završim onu priču o Bošku Đokiću.
dakle, ponovo postao trener Refleksa i odmah osvojio Goodyear ligu. On je to naravno džentlmenski priznao da najviše zasluge pripadaju prethodnom treneru Vladi Đuroviću. Na liniji slobodnih bacanja Gerald Brown. Boško Đokić, inače, i sam nije siguran da li je 11 ili 12 puta uveo viši rang takmičenja neku ekipu, tek specijalista je za to. Upravo na kraju prošle ligaške sezone B lige vratio je borac iz Čačka u A ligu. A dobro se zna i da je upravo on uveo FNP u društvo najboljih u sezoni 94. 95. Toliko za sada o Bošku Đokiću. Vratimo se igri, još minut 57 do kraja druge četvrtine. FNP, odnosno Refleks, vodi 42-38. Kosta Perović. Predrag Materić. Ostojić i Plisnić. Lična greška prilnog centra Refleksa Vanje Plisnića. Izmene na ove strane, Vanja Plisnić, odigrao je dosta, to sve u dosadašnjem toku utakmice, a još jednom, kao na početku utakmice, Branko Jorović, krilni igrač Refleksa. I u Partizanu izmena na poziciji playmakera, za sada ovo nije utakmica Geralda Browna, jako se slabo snalazi, a Gulab Dalović preuzima poziciju playmakera. I dalje Duško Ujošević traži raspoložene centre. Evo nove izmene. Šansu će sada dobiti, odnosno već je dobio Slobodan Božović. Pojačanje crno-bijelih za Efes Superligu iz Ergonoma. Ivan Zorocki. Frendi Kosta Perović. Sada je to Kosta Perović lepo sačekao, a Frend toko da pokaže da nema precizan šut sa polu distance. Bara Jorovića, majstor Vlado Štjepanović, ali trojke nema. Zadnje loptom odigrao Slobodan Božović, a za Refleks ostaje 42-40. Crno-beli su se, znači, u ovom finišu druge četvrtine približili. Sada samo plus dva za domaće. Dobro je to sve odradio, ipak lopta za Refleks. Probao je, dakle, Slobodan Božović nije uspeo. Evo Zorovskog, Popović. Velika borba Frenda i Perovića. I još jednom je centar sa Jamajke izvukao ličnu grešku mladog Kosta Perovića. Da vidimo to još jednom. To je njegova treća lična greška. Na liniji slobodnih bacanja Kimani Frend, 26 godina ima. Ova koja je došao sa Jamajke pre košarke. Eto, zanimljivo je da je trenirao i futbal. Ostaje na 9 poena Frend. Poslednji minut druge četvrtine, još tačno 32 sekunde, plus 2 za Refleks. Šćepanović. Udvar Šćepanović, ide lopta na Kostu Perovića. Brži je Frend. Jaka lopta za Zorovskog i dobro je da se Ivan Zorovski zaustavio kad je trebalo. Adalović. Do kraja prvog poluvremena, još 9 sekundi, 1-1, Avdalović i Zorovski, majstor odbrane Ivan Zorovski, poena nema, tu je i Popović. I šta, sada sve nije prošlo kroz koš. Eto,
Kako se završi ovaj poslednji napad Partizana, ukrao je loptu Ivan Zorovski, ali bez poena ni on. Nuja za dva je probao, nije pogodio. Hvata Kosta Perović. Dakle, dve odlične sezone u Clippersima Tyrona Nesbija. Bio vrlo efikasan u toj ekipi. Seattle je recimo jedne sezone ubacio 30 poena. A Đuro Ostojić je načinio lično u napadu. Ostaje 42-40. Čekamo prvi poen u trećoj četvrtini. Prvi put šansu na ovoj utakmici dobio je u refleksu Vukašin Mandić. Evo Nesbija. Pa onda Mandić, pored njega Vlado Šćepanović. Ide lopta na Frenda, namučio je u prvom poluvremenu Kostu Perovića. Ovoga puta dobra odbrana mladog centra crno-belih. Ostaje 42-40. U Partizanu se očekuje bolja igra playmakera Geralda Brauna. Zonska odbrana refleksa, još jednom lopta ide na Đuru Ostojića, dva igrača pored njega, Nesbi i Jorović. I evo krilnog igrača refleksa, bila je to njegova lična greška, vidjet ćemo to još jednom. Njegova treća lična lopta sa strane, još uvek čekamo prvi poen u nastavku. Ostojić, preuzima ga Nesbi. Traži poziciju Đuro Ostojić, ali dobra odbrana Nesbija. Ostaje 42-40. Mandić može da odigra na poziciji 2 i 3. Sada dobra odbrana Vlade Šćepanovića. Ipak lopta sa strane za refleks. Minuti po igre. U trećoj četvrtini još uvek poena nema. Nesbi i Materić. Igra zaustavljena. I lična greška Predraga Materića. Popović. Jorović. Ide na ulaz Jorović. Dobra odbrana Đuro Ostojića. Braun. Braun i Popović. 1-1. I lična greška playmakera refleksa Bojana Popovića. Slobodno bacanja za pleja crno-belih. Geralda Brauna u prvom poluvremenu dve lične greške uz dva poena. Dočekali smo i taj prvi poen, treću četvrtini, posle dva minuta igre. Još jednom tačno, Gerald Brown za izjednačenje. Derbi, peto kola FS Super Lige, Reflex Partizan Motel, 42-42. Nesbi. Nesbi i Materić. Agresivan je Materić, sada je preuzeo Jorovića. Ponovo Nesbi, Ostojić pored njega, 5 sekundi za ovaj napad refleksa, za 3 nije pogodio Nesbi, ali kako samo skače Kimani Fren. Još jednom lična greška Predraga Materića. I evo nove izmene na centarskoj poziciji u Partizanu. Umesto Perovića, tu je Nenad Krstić. U prvom poluvremenu Nenad Krstić, 8 poena. Najprecizniji igrač prethodna 4 kola u tom ukupnom šutu iz igre. Nenad Krstić. Dosta problema u običaju sa linije slobodnih bacanja. Ima Kimani Friend, ostaje 42-42. Brown, Šćepanović. Šćepanović je najefikasniji igrač crno-belih u prvom poluvremenu. Sada nije pogodio. Ipak Brown, ipak Brown. Pa sada Šćepanović za 3. Nema koša, hvata Frend. Ide Mandić. Sjajno je spustio za Frenda. Ovo vredi videti nekoliko puta. Odlična asistencija. Da vidimo celu akciju.
defanzivni skok najpre Kimani Frenda, pa onda dobra asistencija Mandića i let Kimani Frenda. Ponovo plus dva, ima refleksa, lična greška za prvog centra refleksa. To je njegova treća lična greška. Vidim da reaguje i trener refleksa Boško Đokić i Frenk Kimani odlazi na odmor, a evo mladog centra refleksa. To je Mile Ilić, 20 godina ima, najviši igrač u ovoj ekipi, 2-15. Stjepanović. Čuva ga Mandić. Mile Ilić i Krstić. Napada koš Krstić i vrlo efektno pogađa. Sada je on najefikasniji u Partizanu sa 10 poena. Koš manje. Vlade Stjepanović, ukupno 9. Popović. Sjajna asistencija za Ilića i ispravio se mladi centar refleksa iz odbojke. To su njegovi prvi poeni. Plus dva ima refleks. A do kraja treće četvrtine, 6 minuta 20 sekundi. Brown. Ostojić. Čuva ga Nesbi. I ne samo da ga čuva, nego ga je se čuvao. Čuvao reket, oduzeo čistu loptu, a lična greška Predraga Matarića. Odmah reaguje trener crno-belih Duško Vujošević. Vratit će se igru Dušan Kecman. Posle treće lične greške na klupu odlazi Predrag Matarić. U prvom poluvremenu najefikasniji igrač crno-belih Dušan Kecman. U prethodna četiri kola, u prvom poluvremenu ove utakmice, samo 3 poena. Crno-beli posle ove lične greške izašli su iz bonusa, pratimo akciju Popovića, ponovo ga prati Gerald Brown i ovo je njegova lična greška. Ovo je prilika za playa refleksa da večera zabeleži prvi poen. Plus 4 ima refleks, 48-44, a do kraja 5-55. Do kraja trećeg dela. Brown, Stjepanović, izvukao se na poziciju za 3 poena i pogodio Vlado Stjepanović. Njegova treća trojka večeras, ukupno 12 poena. Mandić, dobar ulaz ima Vukaši Mandić, ali ne može to tako lako na Nenada Krstića. Efektna blokada Nenada Krstića, vidjet ćemo to još jednom. I lopta je već uvačena u igru, lopta sa strane, Nesbi i Kecman. Kecman kao majstor odbrane imaće sada težak zadatak da čuva Nesbija. Ilić bi za dva, nije pogodio, lak posao za Đuru Ostojića. Kreće Brown, 48-47. Još jednom duel mladog Ilića i Krstića i lična centra refleksa. Evo Mandića, on je otišao na klupu, bio je prošle godine na kaljenju u glavovima i dobro proigrao kod trenera Milovana Stepandića.
A sada je na parketu još jednom Ivan Zorovski. Upravo on čuva Brauna. Braun se jako dobro snalazi na poziciji tog niskog posta, vrlo dobro pivotira. Efektno je sada pogodio i crno-beli vode 49-48. Popović, nema tu prolaza. Momak iz Čačka da konačno pokaže da koji god igrač odigra u borcu, mora da ima izuzetno preciznu ruku. Od ove sezone, dakle, Oni Krstović, pojačanja refleksa iz borci Čačka. Ponovo vodi refleks, 51-49. Dosta duela u posljednja dva minuta, upravo između Krstića i Ilića. Još jednu neličnu grešku načinio centar refleksa. Evo nove izmene u crno-beloj ekipi. Ostojić otišao na klupu. Centarski tandem Partiza Motela, Krstić, Perović. Plus jedan za refleks, 51-50. U poziciji playmakera Zorovski. Nezbi. Nezbi i Kecman. I sada za tri nije pogodio Tajro Nezbi. Lopta je za Partiza Motel. Duško Vojošević, trener crno-belih. Odnosno, devet time-out. Učinilo se prvi mah da je trener crno-belih zatražio timeout. Tek 3.52 pre kraja treće četvrtine. Refleks vodi protiv Partizana, 51-50. U saradnji se nema. Sada u Partizanu. 12 poena Šćepanovića, 11 Krstića. Kecman. Dok je tekla igra pod samim košem, dosuđena je lična u napadu, lična Kosti Peroviću. Ovo je njegova četvrta lična greška, to je ta situacija. Frendi Kosta Perović, velika borba za sada. Više uspeha ima iskusni Kimani Frend. Popović i Avdalović. Stvorio poziciju za tri, pa onda pod košem sevaju nove blokade. Odlično reagovao Kosta Perović, a ruku je podigao Jorović. Broj 8, Branko Jorović, njegova četvrta lična. Odličan u skoku bio je i Nenad Krstić. On je zaustavio Branka Jorovića. I evo sada prvog centra crno-belih na liniji slobodnih bacanja. Slabo je do sada, šutirao Nenad Krstić, slobodno bacanje, samo jedno, četiri i ostaje poen prednosti za refleks 51-50. 3-19 do kraja treće četvrtine. Jorović je otišao na klupu, a vratio se Tajron Nezbi. Evo ga, posle Clippersa igrao je za Washington Wizardse, gde je igrao pored Michael Jordana. Ugovor za naše prilike je fantastičan, 9 miliona dolara. Tamo istina nije imao učinak košgeterskih kao u Clippersima, ali baš zbog činjenice da je prednost na njegovoj poziciji imao upravo Michael Jordan.
Evo ne zbija. Odličan nadskok. Ide lopta za Frenda, ali koša nema. Zaustavljena akcija pre toga. Lična greška pre toga dosuđena Avdaloviću. Dvostruka izmena u Partizanu. Vladošće Panović i Kosta Perović otišli na klupu. Još jednom na parketu Brauni Kecman. 7 poena Avdalovića za sada. I dalje neuspešno sa linije slobodnih bacanja Kimani Friend. A ovaj rezultat već dugo stoji 51-50. I pored klupe refleksa Daša Radovanović i Boško Đokić. Mala rasprava sa sudijom Zoranom Dimitrijevićem. Dok Kimani Friend čekuje to drugo slobodno bacanje. Sada je konačno pogodio. I to je njegov 13. poen. Plus 2 ima refleks. 52-50. Kecman. Krstić. Brown. Zonska odbrana. 2-3 refleksa. Na postu u pravo vreme Gerald Brown. Lagano je to probio i pogodio. Novo izjednačenje. 52-52. Popović, teška pozicija za njega. Dobra odbrana Avdalovića. Ide Kecman, sjajno je spustio na Đuru Ostojića i crno-beli vode. Imaju plus 2. 2 minuta, 20 sekundi pre kraja treće četvrtine. 54-52. Sprema trener refleksa novu izmenu. Vratit ću igru iskusnog Stefanovića. Sjajno je probio i položio Ivan Zorovski. Bio to njegov 8. poen. Novo izjednačenje. 54-54. Beži Zorovskom Brown. Kecman, Krstić. Ide pravo na Frenda. I u svom stilu efektno pogađa. Preko ruke Nenad Krstić. Njegovih 13 poena. On je najefikasniji u Partizanu. Plus 2 za crno-bele. Ovo je ekipi Partizana. Broj 15. Gerald Brown. Gerald Brown je načinio ličnu grešku i Vlado Štjepanović je ponovo u igru. Izmena u refleksu. Bojan Popović, mladi playmaker, je otišao na klupu. Evo iskusnog Saše Stefanovića. Kadašnjeg igrača Crvene zvezde, Radničkog. Jako uspešnu sezonu imao je i u Slogi iz Kraljeva. Sada FNP juri izjednačenje, plus 1 za Partizan Motel. Zorovski još jednom, precizno 56-56. Minut 38 do kraja treće četvrtine. Avdalović, Kecman. Kecman i Zorovski igrali su zajedno u FNP-u. Dobra odbrana, iskusna odbrana Ivana Zorovskog i lična u napadu Dušana Kecmana. Time-out je zatražio trener crno-belih Duško Vujošević. Tačno minut i po pre kraja treće četvrtine. Izjednačeno je u Železniku. 56-56. Nove Pionir čokolade. Evo nas ponovo u dvorani u Železniku. Veliki derbi petog kola FS Super Lige. Dvorana, nažalost, nije ispunjena do poslednjeg mesta. Da li je veći fudbalski derbi učinio svoje? Tek nastavljamo da pratimo ovaj derbi. 56-56, minut 30 za igru u trećoj četvrtini. Napad refleksa, Zorovski na poziciji playmakera.
Vladoš Ćepanović, drugi strelac Partizana u sadašnjem toku utakmice, ponovo u igri. Stefanović, Nezbi, Plisnić, otvoren šut, poveđe za dva, ipak je nagazio liniju Vanja Plisnić. To je bio njegov 10. poen. Vladoš Ćepanović, stigao je Zorovski, nije dozvolio šut Ćepanoviću, ali tu je Dušan Kecman i evo konačno prve trojke večeras. Posle četiri kola, upravo prvog trojkaša lige, najpreciznijeg u šutu za tri, Dušana Kecmana. Gosti ponovo vode, 59-58. Zorovski prevario je Kecmana, sjajno asistirao za Frenda i lična greška Đure Ostojića. Videli smo još jednom kako je sjajno pronašao Ivan Zorovski svog prvog centra i vidjet ćemo hoće li se ispraviti sa linije slobodnih bacanja. Prvo je pogodio. Sa Nezbijem najefikasniji do sada u refleksu. Sada je on izbio na čelo te liste. Ima poen više od Nezbija, ukupno 14. A plus jedan za refleks, ukupno 60-59. Snažna odbrana refleksa. Biće to aut za domaću ekipu. Zorovski, Stefanović, Plisnić, još jednom Stefanović. Probija Stefanović, beži Avdaloviću, tu je Đuro Ostojić, uspio da zaustavi Stefanovića, ova bila već je teška pozicija, isticalo i vreme i Partizan Optel je uspio da se odbrani. Ljuti to tu duše, tamo kod sudije Jovčića reaguje Saša Stefanović, iskusni igrač ove ekipe, ostaje 60-59. Govorio sam već dosta o Tyronu Nezbiju, videli ste njegovu asistenciju za Kimani Frenda. Govorio sam o njegovom učinku iz NBA lige, a inače u refleks je Nezbi došao iz Italije, iz Varezea. U tom italijanskom klubu igrao je protiv naših ekipa, tačnije protiv Crvene zvezde, evropske mečeve. Posle prva dva kola, Nezbi je šutirao trojke u jakom procentu, 62%, sada ukupno 35%. Malo je pokvario taj procenat sa lavovima. A evo ga ponovo, posljednjih 10 minuta, derbija petog kola, Efes Super Lige, 62-59, vodi domaća ekipa, Avdalović, Kecman. Lična greška upravo Nezbija. Kecman, za sada jedna trojka. Sjajno je pronašao Krstića, koša nema, visok skok Frenda i lično napad. Dušan Kecman. To je sada već problem za Partizan, Dušan Kecman, peta lična greška, samo 7 poena prvog strelca crno-belih u prethodna 4 kola i prvog trojkaša lige. Vrlo brzo, dakle, evo početkom posljednje četvrtine, Kecman je otišao na klupu, Zorovski probija vrlo lako, pored Ćepanovića i Materića na kraju, pogađa Ivan Zorovski. I je to njegov 12. poen. 64-59, vodi refleks, još jednom zaustavljena igra. Dosuđena je lična greška Ivanu Zorovskom.
Čepanović. Krstić. Krstić i Vanja Plisnić i evo krilnog centra refleksa, bila je to njegova lična greška, četvrta po redu. Pa vidimo to još jednom. Lopta sa strane, ubacit će Abdalović. Lična u napadu, pokazuje Zoran Dimitrijević. Lična Nenada Krstića. I on sada ima četiri lične greške. Stefanović Abdalović, jedan od boljih kradljivaca lopti Efes Superlige, upravo Vule Abdalović. Ali sada je njemu dosuđena lična greška. Osam minuta, 43 sekunde pre kraja poslednje četvrtine. Refleks vodi 64-59. Time-out je zatražio Duško Vujošević. Pogađa najsigurniji šuter Efes Superlige, Nenad Krstić. Plisnić, Stefanović. Zorovski bi za tri, koša nema, ali hvata to Stefanović. Sada je Stefanović pogodio preko ruke. Za tri pogađa Saša Stefanović. To je njegov šesti poen. Sve preko šuta za tri. Refleks vodi 69-61, ponovo plus 7. Abdalović još jednom za tri, ovoga puta tačno. Njegova druga trojka večeras. 69-64, plus 5 za refleks. Zorovski do kraja 7-0-3. Stefanović. Zonska odbrana crno-belih i dalje. Nesbi bi da probije to za tri. Pogađa Tajro Nesbi. Đuro Ostojić pored tri igrača refleksa, a ruku će morati da podigne Friend. To je njegova četvrta lična greška, 19 poena ovog igrača. A Đuro Ostojić na drugoj strani šest. Posle one trojke, Tyrona Nesbija, refleks se ponovo odlepio i evo sada ima prednost 72-65. Ipak ima još dosta da se igra, 6-43 do kraja. Plisnić, agresivno po celom parketu sada, igrači crno-belih. Zorovski, Plisnić, Stefanović, pogodio je već dve trojke, Zorovski, Nesbi. Evo zonske odbrane, ponovo crno-belih, probija Nesbi, ide brzo lopta, još samo sekund za ovaj napad i isteklo je vreme. Dobra odbrana crno-belih, uspeli su da se odbrane i 6.20 pre kraja utakmice, ostaje onaj rezultat, 72-65. Na poziciji playmakera Vule Abdalović, uporno Zorovski, juri Vlado Čepanovića, ali... Uz tu izborenu situaciju, šutu za tri trojke nema. Ostaje 72-65. Nesbi ide na Krstića, 1-1. Vrlo dobro, iskusno je sačekao to Krstić. Brown vara Stefanovića, ide do kraja. Dobro je probio, poeni se priznaju uz dodatno slobodno bacanje. Lična greška Ivana Zorovskog. Gerald Brown je već na liniji slobodnih bacanja, čeka to dodatno. 5.50 do kraja utakmice, 72-67. Pre toga novi timeout.
Derbi jeste u toku, 5 minuta 50 pre kraja ove utakmice. Trenutno je time-out, a Refleks protiv Partizana vodi 72-67. Inače, za gledalce Dnevnika, drugog Dnevnika televizije Beograd, informacija da u prve tri četvrtine se vodila dosta izjednačena borba. Ovih posljednjih 10 minuta čini mi se da je Refleks krenuo agresivnije, snažnije, ali rekao Kineš dosta da se igra. 5-50, Refleks vodi 72-67. Trenutno dodatno slobodno bacanje za playmakera crno-belih, Geralda Browna. Najefikasniji inače u Refleksu za sada, Kimani Friend postigao je 19 poena. Stefanović, beži Avdalović, upala lopta na drugu stranu za Zorovskog. Friend, Plisnić, ide brzo lopta, ide na Nesbija. Dosta slabo je šutirao večera za tri poena. Tyron Nesbi i sada je načinio ličnu grešku. Uspio je posle tog promašenog šuta da se brzo vrati u odbranu, ali evo te njegove četvrte lične greške. 15 poena večeras. ...72-68. U poslednjoj četvrtini najveću prednost Refleks ima od 7 poena. Vula Avdalović još jednom pogađa i Partizan Optel se rezultatski potpuno vratio. Samo plus 2 za Refleks do kraja 5 minuta 23 sekunde. 72-70. Stefanović, i dalje zonska odbrana crno-belih. Friend, probao bi do koša, beži Krstiću, ali nema poena. Hvata na kraju Čepanović, evo Avdalovića. Krstić i Plisnić, tražio je Krstić loptu, sjajno pivotiranje i kako se samo pojavio Friend, fantastična blokada. Stefanović, Nesbi, beži Čepanoviću, ide do koša, previše hteo, preko je to bilo. Ništa od ovog napada Refleksa, na drugoj strani Avdalović ide, Brown se ubacio i evo izjednačenja. Novo izjednačenje. Posle onih plus 7 za Refleks, 4 minuta 37 pre kraja, 72-72. Rezultatsku klackalicu gledali smo tokom tri četvrtine. Doduše i tada je Refleks imao u jednom trenutku prednost od 7 poena, agresivnije krenuo na startu posle četvrtine. Ništa od trojke Zorovskog, čvrsto loptu hvata Đuro Ostojić. Napad crno-beli. Brown za ovaj napad Partizana još 11 sekundi, pre toga ipak zaustavljena igra. Duel pod košem. Da li je to bio Nesbi i Đuro Ostojić? Ako jeste Nesbi, a jeste, to je kraj za njega. Peta lična greška, jedna asistencija, po jedan skok, ukupno 15 poena. 4-0-5 do kraja derbija, 72-72. Evo novog timeouta. Geralda Browna. Dosta lopti u napadu Partizana, išlo je naravno Nenada Krstića. A prvi centar Refleksa, Friend Kimani, pružio zaista dobru partiju i pod jednim i pod drugim košem. Dosta je namučio mladog Kosperovića, najefikasniji trenutno Refleksa sa 19 poena. Jedino je večeras, kao i obično, slabo izvodio slobodna bacanja. Sada je na liniji slobodnih bacanja veliki majstor, precizan šuter, 2-2 do sada i evo 3-3. Ukupno Vladoš Čepanović 14 poena. Oni Krstić, najefikasniji u Partizanu. Crno-beli vode, imaju plus 2, 74-72, 3-53 do kraja derbija. Jorović, Pazorovski, još jednom Jorović. Ide lopta na Frenda, Krstić je pored njega i čisto, bez faula, iskusno se postavio Nenad Krstić, nije pogodio Friend, ide novi napad crno-beli. Ostojić, Avdalović.
Lična u napadu. Napravio je blok Đuro Ostojić Vuletu Abdaloviću. Vidjet ćemo to sigurno još jednom. Postavio se Saša Stefanović. 7 poena Đure Ostojića i kraj za ovog centra crno-belih. Nije mnogo šutirao iz igre. Za 2 poena samo jednom pogodio iz 2 pokušaja, a to je ona situacija od malo čas kada je Đuro Ostojić načinio 5. ličnu grešku. Umeđu vremenu, naravno, Kosta Perović je već u igri, a do kraja 3.25. Uz 2 za crno-bele, napad refleksa preko Popovića. Stefanović. Popović probija pa povratna. Ide brzo lopta za Vanju Plisnića. Pogodio je za 3. Važna trojka za refleks, rekoh, Vanja Plisnić. Krilni centar. Refleksa poznat kao izuzetno predstavan šuter za 3 poena i refleks još jednom vodi. Ima plus 1, 75-74. Sada lična greška za Bojana Popovića. Faulom je zaustavio Vladu Šćepanovića i sigurni izvođač sa linije slobodnih bacanja. Vlado Šćepanović probaće to još jednom posle ove lične greške Bojana Popovića. Sada on, kao i Krstić, po 15 poena. ...76-75. Vode crno-beli. Stefanović, Plisnić, Jorović. Evo Plisnića, još jedno bi on za 3. Pogađa Vanja Plisnić. Preko ruke Nenada Krstića. Morao je Nenad Krstić da odigra tu visoku odbranu, da izađe iz reketa, da prati Vanju Plisnića. Malo čas to nije pomoglo. Još jednom za 3 pogađa Vanja Plisnića. Sada pod faulom je šutirao Vlado Šćepanović. Lična je dosuđena Bojanu Popoviću. Četvrta lična greška Bojana Popovića, 2 poena do sada, još jednom na liniji slobodnih bacanja Vlado Šćepanović. S obzirom da je bio, evo te situacije, još jednom pri šutu za 3, imaće 3 slobodna bacanja. Tri trojke iz 8 pokušaja. Slobodna bacanja mnogo sigurnije večeras. Još jednom, Vlado Šćepanović, trenutno izjednačeno, 78-78, 2 minuta 17, do kraja derbija 5. kola EFES Superlige. Partizan vodi, ima plus 1. 19 poena Vlade Šćepanovića, on i Friend, ukupno 2 najefikasnijih igrača. Popović, Plisnić, Jorović. Ono pored njega Vlado Šćepanović. Perović i Friend, zaustavljena igra. Friend traži poene, ali sudija Zoran Dimitrijević kaže ne. Faul je Koste Perovića. Evo te situacije pre šuta. I to je kraj za mladog centra crno-belih. Peta lična greška. ...2-0-2 do kraja. Šest poena Koste Perovića uz 5 skokova, to je njegov učinak, a i dalje sa linije slobodnih bacanja, vrlo, vrlo slabo, Frenki Mani. Ostaje plus 1 za Partizan, 79-78. Gerald Brown, njegova mnogo bolja igra u drugom poluvremenu. Lična u napadu. Lazar Šilobad.
Iskusni krilni centar crno-belih. Nekada prvak Evrope sa Partizanom dobio je šansu u finišu. I po proceni sudija čini odličnu napadu. Ostaje 79-78 vojstvo crno-belih. Minut 42 do kraja derbija. Popović. Jaka odbrana Šilobada na Plisniću. Sada će on probati da zaustavi taj eventualni šut za tri poena Plisnića. Probija Stefanović. Prati ga Gerald Brown i njemu je dosuđena lična greška. I on će morati na klupu pre kraja. Ovo je po proceni sudija bila lična greška i to peta Geralda Brauna. Pa evo Saše Stefanovića na liniji slobodnih bacanja. Teško mu je pala ova odluka, rekao je mnogo bolja njegova igra u drugom poluvremenu. 13 poena, videli ste i učinak u skoku i asistencijama. Saša Stefanović, najstariji igrač ekipe Refleksa. Ove sezone i u Leb Kupu i u Gudir Ligi na nekoliko mečeva bio je meč winner. Sada Refleks vodi, sada on ima plus 1, 80-79, do kraja minut 20. Avdalović i Popović. Traži loptu Šćepanović, ali odmah je tu Jorović, probija Šćepanović, mora da spusti na Krstića, pored njega Friend. Napada koš Krstić, ne da mu to Friend, odbranio se Refleks, uhvatio loptu Branko Jorović. Ušli smo u poslednji minut ovog derbija. Vidite koliko je vremena preostalo do kraja. Refleks ima plus jedan. Vanja Plisnić i Šilobad. Stefanović, pa Popović. Popović za tri. Preko ruke, nije pogodio. Friend i Nenad Krstić u duelu. Pao je Nenad Krstić, pa onda i Friend. Pa lična greška je dosuđena na kraju Predragu Matariću. 42 sekunde tačno do kraja derbija. Evo novog tajmauta. Biće i izmena u ekipi Refleksa. Tajmaut. 42 sekunde pre kraja derbija petog kola FA Super Lige. Mnogo toga zavisi za Refleks i za utakmicu od Frenda. Jako loše gađa slobodna bacanja, ali evo sada je pogodio. I Refleks je popeo na plus 2, 81-79. I drugi put pogađa Frenda, tri poena prednosti za Refleks, do kraja još samo 40 sekundi. 82-79. Avdalović predvodi napad crno-belih. Sada 12 njegovih poena. Ide lopta naravno na Šćepanovića. Šćepanović do koša. Šilobad. I pogađa iskusni Šilobad. Samo plus 1 sada za Refleks. 82-81. 20 sekundi do kraja. Stefanović i Avdalović. I sada Avdalović ide na brz faul. To je njegova četvrta lična greška, a Saša Stefanović očekuje slobodna bacanja. Dosta igrača je već napustilo igru zbog pete lične greške. Evo u finišu šansu je dobio i Mirko Kovač, a Saša Stefanović na liniji slobodnih bacanja. On je upravo preko slobodnih bacanja doneo titulu šampiona Gudjer Lige u meču sa Cibonom. Sada je pogodio ovo drugo. 83-81, vojstvo Refleksa, 11 sekundi do kraja. Hoćemo li gledati produžetak ili možda pobedu crno-belih ukoliko se ide na tri? Šćepanović, ide vreme, 2 sekunde. Krstić je pod košem, priznaju se poeni i dodatno slobodno bacanje. Fantastično je ovo, Partizan odigra u samom finišu. Vreme je teklo, lopta koš Čepanovića i iskusni majstor s
Pustio je loptu na Krstića, videli ste kako je Krstić odreagovao. Stigao je do izjednačenja, 83-83 sekunda do kraja, a Nenad Krstić će sada imati šansu da donese pobedu Partizan Optelu u ovom derbiju. Da vidimo ovo još jednom. Nenad Krstić, dakle, za dva, a sada će probati za jedan. 83-83. Pogađa Krstić, 84-83, Zorovski i vremena više nema. Pobeda crno-beli. Partizan Optel, dakle, ostaje jedina neporažena ekipa i posle petog kola FA Superlige. 84-83, u prve tri četvrtine, potpuno neizvesno, rezultatska klackalica. Refleks je znao da se odlepi u tom periodu, imao je jednom i 7 poena. U posljednjih 10 minuta krenuo je agresivnije, ponovo je napravio prednost, ali evo, u samom finišu Partizan je došao do preokreta za 3-8 trojki iz 21 pokušaja refleksa, 6 trojki iz 17 pokušaja crno-belih.